Već na samom startu utakmice košarkaši Slobode stekli su ubedljivu prednost i pokazali koliko im je stalo da ostvare trijumf. Odlična igra u odbrani i napadu dovela je do toga da Užičani na poluvreme odu sa prednošću od 25 poena. Sa druge strane, ekipa Dinamika nije uspjela da nametne svoj ritam igre. Pravili su dosta grešaka uz loš procenat šuta. Ni česte izmjene koje je pravio trener Marković nisu davale rezultat. Dali su na koš na mnogo načina. Mi nismo u prvom poluvremenu pokazali karakter. U drugom je malo bolje bilo, ali kada dopustiš protivniku da se razigra na više načina, posle toga i ulaze neki, da kažem, neverovatni šutevi, ali to je sve posljedica naše igre, pre svega u odbrani. U nastavku meča Sloboda je rutinski privela utakmicu kraju i nije dozvolila protivniku da smanji razliku. Iako su se svi igrači domaće ekipe upisali u strelce, najviše su se istakli Henson sa 17 poena i Ćubić sa 14. Glavni razlog ovako je dobre igre je pristup i fokus, jer smo stvarno shvatili ekipu Dinamika koja jeste jedna ozbiljna mlada ekipa sa dobrim iskusnim pojedincima i to je i pokazalo na kraju rezultat koji, ajde da kažemo, 30 razlike nije neki prava slika na terenu. Tako da čestitam ovim momcima, čestitam trenerima, fali nam još, ajde da kažemo, jedna pobjeda, vidjet ćemo kom će obliku biti Superliga i probat ćemo da u naredne dva utakmice isto zabeležimo toliki broj pobjeda. U narednom kolu koje je na programu sutra od 18 časova košarkaši Slobode gostovaće u Čajetini, gdje će snage odmeriti sa ekipom Zlatibora.